U konkurenciji od 70 kandidata, Asocijacija menadžera Crne Gore je proglasila 10 najuspješnijih menadžera i preduzetnika za 2017. godinu, dok je titula najuspješnijeg menadžera u državnim i javnim institucijama pripala Miomiru M. Mogoši za menadžera godine u kategoriji velikih preduzeća i akcionarskih društava, proglašen je Dragan Bokan. Ovo prestižno priznanje, iako ima lični karakter, zaista ga ja doživljavam kao priznanje sa institucijom na čijem sam čelu i za sve naše zaposlene. U 2017. godini izvršili smo sveobuhvatnu reformu poreske uprave, napravili unapređenje u dijelu organizacione, kadrovske i prostornih kapaciteta, ostvarili rekord naplatu prihoda, istovremeno smanjili poreski dug za 123 milijuna eura. Mi smo zadnjih 5,5 godina investirali oko 60 milijuna eura u Crnoj Gori, proširili maloprodajnu mrežu, obezbijedili vrhunske i najsavremenije logističke uslove, jačali menadžment, ulagali u ljude, stvarali nove kadrove. 2017. godina je godina gdje Voli ima najbolje bilanse, gdje Voli je još čvršće učvrstio poziciju na crnogorskom tržištu i stvorili su se uslovi narednih godina da razmišljamo o izlasku i van granica Crne Gore. Osim iskusnih menadžera, na ovogodišnjoj dodjeli su se istakli i oni mladi. Miloš Golubović je proglašen za mladog menadžera godine. Smatram da je za mlade menadžere, pa možda i ostale, ne tako mlade, tokom poslovne karijere bitno da imaju od koga da uče. Svrha ovakvih događaja, kako organizatori ističu, je podsticanje preduzetničkog duha i liderskih vještina, te motivisanje budućih menadžera i preduzetnika na poslovna ostvarenja. Nagrada je nagrada struke, menadžer godine je zaista nagrada koju svaki čovjek koji se bavi upravljačkim aktivnostima, koji se nalazi na liderskim pozicijama, doživljava kao jednu od najprestižnijih nagrada. Nije bilo lako odabrati najbolje. Po dubokom našem ubjeđenju, ipak ovo naše današnje laureate mislimo da smo zaista nedvosmisleno odabrali najbolje. One koji su dali svoj doprinos u skladu sa pravilnikom i metodologijom kako se to radi. Dodjela nagrada najuspješnijim menadžerima i preduzetnicima u Crnoj Gori održava se drugu godinu za redom.